Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Služenjem parastosa poginulim i ubijenim borcima i civilima u odrbeno-otužbinskom ratu i polaganjem vijenaca i cvijeća na spomen krst i spomenik najmlađem pripadniku Vojske Republike Srpske spomenku Gostiću na Ozrenu je obilježen Dan nestalih. Dan nestalih se obilježava u organizaciji Odbora vlade Republike Srpske za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova. Republika Srpska traga za 1636 nestalih, među kojima je 620 vojnika, 12 policajaca i 1004 civila. Među civilnim žrtvama je i 312 žena i djece. U tri spomen kosturnice u Banja Luci, Istočnom Sarajevu i Nevesinju nalazi se 578 sanduka s posmrtnim ostacima neidentifikovanih tijela. Porodice nestalih i republičke institucije, nezadovoljne radom Instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine, očekuju da proces traženja bude vraćen u nadležnost Republike Srpske. Deklaracija donesena na Svesrpskom saboru nije samo slovo na papiru koje je usvojeno na sjednicama parlamenata Srpske i Srbije, već ima životni značaj, izjavio predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Stevandić je naglasio da je najznačajniji dio deklaracije njena praktična primjena, jer je to živ dokument koji će biti sprovođen. Od njenog donošenja do danas završen je dio finansiranja autoputa od Sremske Rače do Bijeljine i radovi uveliko napreduju. Završena je izgradnja Doma zdravlja u Stanarima, koju je u potpunosti finansirala Srbija i koji će u ponedjeljak biti otvoren u prisustvu najviših zvaničnika Srbije, rekao je Stevandić prije početka okruglog stola posvećenog deklaraciji o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda. Dodao je da su organizovane brojne naučne konferencije dok su ministri Srpske i Srbije već usaglasili zajedničke programe. On je rekao da je značajno i da naučna zajednica prati razvoj ovog dokumenta. Riječ je o nečemu što sutra treba da bude svjedočanstvo vremena u kojem smo na najpametniji i mogući način praktično, naučno, stručno, politički i na kraju krajeva bratski počeli da realizujemo sve što je predviđeno, napomenuo je Stevandić. On je dodao da je organizator okruglog stola Istraživački centar Banja Luka, te da u njegovom radu između ostalih učestvuju eminentni profesori sa brojnih fakulteta iz Srpske i Srbije. Posljedice NATO bombardovanja Republike Srpske 30. augusta 1995. godine projektilima sa osiromašenim uranijumom dugo će se osjećati i neophodno je ispitati stanje na terenu kao i kod pacijenata, kako bi stekli pravi uvid u ono što nam se dešavalo prije 29 godina, rekao je srni kardiolog Nikola Šobot. Riječ je o takvim jedinjenjima koji stotinama godina ostaju prisutni i imaju štetan uticaj kroz duži vremenski period, a maligna oboljenja su oboljenja koja se razvijaju postepeno, rekao je Šobot koji je načelnik klinike za kardiohirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. On navodi da je NATO bombardovanje Republike Srpske možda ostavilo posljedice koje su veće i pogubnije, a o kojima trenutno ne znamo mnogo. Trenutno nemamo podatke ni o količini uranijuma, ni o samim direktnim posljedicama zračenja na zdravlje ljudi, sem onih observacionih studija koje se zasnivaju na ličnim utiscima, odnosno utiscima ljekara, pregledanje većeg broja pacijenata sa malignim oboljenjima, rekao je Šobot. On je naglasio da kao zdravstveni sistem imamo obavezu da prepoznamo šta se dešavalo ovih 29 godina i da se kroz ozbiljna istraživanja pokuša verifikovati utjecaj bombi sa osiromašenim uranijumom na zdravlje ljudi. Nova školska godina u osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj počinje u ponedjeljak, 2. septembra, a prazne učionice i hodnike ponovo će ispuniti žamor školaraca pred kojima su novi izazovi i obaveze. U tri osnovne škole i srednjoškolskom centru Nikola Tesla u Kozarskoj Dubici sve je spremno za početak nove školske godine, potvrdili su danas direktori obrazovnih ustanova u našem gradu. Školsku 2024-2025. Godinu u Kozarskoj Dubici pohađaće 1456 učenika, 1136 osnovaca i 320 srednjoškolaca. Prvi razred osnovne škole pohađaće 110 učenika,
a u prvim razredima srednjoškolskog centra biće 83 učenika, koji su raspoređeni u odjeljenjima gimnazije opšteg smjera, farmaceutskih i tehničara mehatronike, automehaničara, bravara, zavarivača i frizera. Kada je u pitanju uređenja školskih objekata u Kozarskoj Dubici, radilo se u skladu sa finansijskim mogućnostima. Krečenje i generalno čišćenje obavljeno je u svim školama, tako da će osvježene učionice dočekati sve dubičke đake. Prvog školskog dana još jednu generaciju dubičkih prvačića dočekat će školske torbe i pribor, poklon udruženja Mladih Fokus koji olakšava roditeljima pripreme đaka za školu. Uz pomoć brojnih donatora i ove godine smo uspjeli da realizujemo projekat Prvi školski dan. Sakupili smo potrebnih 7150 maraka i kupili školske torbe i pribor za 110 naših prvačića, kazuje predsjednik udruženja Mladih Fokus Nedim Krivdić. Već čuli smo školska godina kako obezbeđujemo školski pribor i školske torbe za sve prvačiće na našoj opštini, tako i ove godine veoma uspješna akcija, uspješno realizovan projekat. Ukupno na prostoru naše opštine imamo 110 prvačića, tako da će ih ako Bog da u njihovim školskim klupama dočekati nove školske torbe i školski pribor. A ko vam je sve pomogao ove godine u akciji? Kako je akcija protekla? Pa za nekih mjesec dana uspješno smo prikupili 7150 konvertibilnih maraka, koliko je projekat iznosio. Bilo je raznih donatora, ne bih sada ih sve imenujem da ne bih koga zaboravio, tako da ćemo nakon završetka naše akcije putem naše Facebook stranice sve lijepo objaviti, donatore i sve ljude koji su nam pomogli oko ovog projekta. Ovom prilikom želim da svim školarcima na prostoru naše opštine poželim sretne i uspješne školske dane, da slušaju svoje nastavnike, profesore i da jednostavno uživaju u školskim klupama. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske apeluje na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače da budu odgovorni u saobraćaju, da poštuju saobraćajne propise i saobraćajne znakove, te tako doprinesu zaštiti djece u saobraćaju, s obzirom da 2. septembra počinje nova školska godina. Saopšteno je iz MUP-a Republike Srpske. MUP Srpske realizuje tradicionalnu republičku akciju Zaštitimo djecu u saobraćaju sa ciljem da se obezbijedi što sigurnije učešće djece u saobraćaju, imajući u vidu njihovo pojačano prisustvo na putevima od 2. septembra. A za dio djece bit će to i prvo samostalno učestvovanje u saobraćaju, navodi se u saopštenju. Policijski službenici su obišli sve škole sa ciljem planiranja pojačane kontrole u blizini škola, s obzirom na vrijeme izvođenja nastave i najvećeg prisustva djece na putu od kuće do škole i u povratku, te kada su odmori i pauze. Druga vrsta aktivnosti realizovat će se u prvoj polovini septembra, kada će biti održana predavanja u osnovnim školama, kako bi se najmlađi upoznali sa osnovnim pravilima bezbjednog i pravilnog učešća pješaka i biciklista u saobraćaju. Također, već formirane školske patrole bit će stavljene u funkciju, a policijski službenici će inicirati formiranje novih u školama u kojima već nisu oformljene. Tokom septembra u urbanim zonama i u blizini školskih objekata bit će pojačano prisustvo i rad policijskih službenika koji će vršiti regulisanje saobraćaja u blizini škola i omogućavati bezbjedan prelazak ulice za najmlađe učenike. Istovremeno, policijski službenici će vršiti pojačanu kontrolu vozila koja vrše organizovani prevoz djece, a ona vozila koja svojim stanjem odaju sumnju da su tehnički neispravna, bit će upućena na vanredni tehnički pregled. Akcija Zaštitimo djecu u saobraćaju trajaće do 30. septembra i dio javne kampanje MUP-a Srpske Nijedan više, usmjerene na podizanje svijesti građana o odgovornom ponašanju u saobraćaju. Sam moto kampanje Nijedan više je da ove godine ne slavimo 109 rođendana, jer smo u saobraćajnim nezgodama u 2023. godini izgubili 109 života, a upravo vožnja pod uticajem alkohola i neprilagođena brzina uzrok su saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama u kojima, nažalost, stradavaju i djeca, poručuju iz MUP-a Srpske. Korištenje vode iz potoka Mala Maglaja povod je mirnog protesta koji su organizovali mještani i članovi udruženja
Eko Moštanica. Mještani Dubičkog sela Maglajci i članovi udruženja građana Eko Moštanica protestovali su, kako kažu, zbog nekontrolisanog korištenja vodotoka na ovom području. Organizovali su mirni protest i tvrde da je potok Mala Maglaja u punom kapacitetu preusmjeren za potrebe zasada voća firme Bioplod, a mještani ostali bez vode za napajanje stoke koju su koristili iz ovog potoka. Od nadležnih su tražili rješavanje ovog problema kako ni jedna strana ne bi bila oštećena. Koliko je meni poznato, iz vodocrpilišta i vodotoka može se uzeti samo jedna trećina vode, a ostale dvije trećine upravo ostaviti za floru i faunu kao i za potrebe lokalnog stanovništva. Evo, danas smo u prilici i vi ste imali priliku da snimite to, da je voda puštena i da potok faktički funkcioniše u onom stanju koji bi trebao. Ja hoću da vjerujem da je ovo nije za slikanje, da će ovo ovako i ostati i da će potrebe ovog stanovništva nizvodno od ovog vodotoka biti zadovoljene. Problem je vode. Voda je, na primjer, prošle godine bila zaustavljen tok i komplet vode živi, znači što ima riba, rakova, komplet divljači, šuma živi od te vode, mi živimo od te vode, imaju čak ovi momci dolje koji su slikali što je riba pomrla. A svima nama treba voda. Meni isto lično treba voda. Ja sad kad bi ubacio pumpu da navodnjavam svoje orase, voda ne bi tekla nikako. Ova Maglaja rijeka je jača od Košići. Problem je nama svima zato što ako ona ne radi, mi nemamo vodu. Bukvalno, kod mene je sad riba desetkovana, imam i snimke, to nije jedna godina, to je unazad 4-5 godina. Znači, otkad je počelo navodnjavanje, to se desilo. Ali se može, na primjer, dogovoriti, on ima načina kako to da uradi, da napravi, ne znam, tu neku kaptažu svoju, da zalijeva. Mi ništa nismo protiv toga. Mi, na primjer, svi dole u tom slivu živimo bukvalno od stoke. Ja imam, na primjer, svinje, imam ovce, tako i komšije moje. Mi dođemo u poziciju da moramo sad ići u mješancu po vodu, bukvalno da bi napojili tu svoju stoku. Smatram da ovo predstavlja ekološki zločin i ne smije se dozvoliti. Inače, imamo vrlo malo tokova sa Kozare. Imamo onaj Rakovički, Moštanički tok, koji je isto tako i u Pucarima i tamo kod Božića ugrožen istim djelatnostima kakve su i ovdje, i mi ne želimo da se to desi na ovom prostoru. Ovdje postoje ljudi koji žive ovdje, koji žive zbog te vode, postoje ljudi koji su došli zbog te vode i bukvalno smo uskraćeni za jedan prirodni ambijent, a flora i fauna apsolutno strada, što možemo i da dokažemo. Neshvatljivo je i neprihvatljivo da može da se čitav jedan tok stavi u jedan rezervoar i okrene i usmjeri prema jednom čovjeku. I to ne može ni po osnovu zakona, ni po osnovu bilo kakvog propisa. Posebno želim da istaknem da na potoku Maglaja 53. godine je napravljen mlin. Napravljen je mlin koji je služio čitavom selu i okolini, i taj mlin smo prije nekakvih 7-8 godina u potpunosti obnovili i stavili u punu funkciju, u namjeri da sačuvamo i našu tradiciju i da omogućimo svim onim koji žele da na prirodan način samelju žito, to mogu da urade u mlinu u Maglajcima. Ovim je i taj naš mlin stavljen potpuno van funkcije. Povodom ovog protesta oglasili su se iz Bioploda. Moje ime je Slobodan Arsenić, ja sam vlasnik firme Bioplod iz Kozarske Dubice. Konkretno, firma posjeduje u selu Maglajci plantažu kruške na površini od 40 hektara. Plantažu navodnjavamo iz akumulacionog jezera koje se dijelom napaja iz rijeke Maglaje. Znači, sve radnje koje firma sprovodi prilikom izuzmanja vode su po zakonu i po svim procedurama. Ako neko misli da je drugačije, neka se obrati nadležnim institucijama. Svjedoci smo klimatskih promjena na globalnom nivou. Samim tim firma Bioplod ne može da snosi odgovornost za ekološku katastrofu, kao što je u ovom slučaju suša. I želim na kraju da dodam da niko nema pravo da otuđi ili da uništi opremu koja je u vlasništvu firme. S obzirom na oprečne tvrdnje mještana Maglajaca i firme Bioplod oko obima korištene vode iz potoka Mala Maglaja, tražili smo i dobili informaciju od javne ustanove Vode Srpske u kojoj se navodi:
Uvidom u evidenciju javne ustanove Vode Srpske konstatovano je da firma Bioplod nema vodnu dozvolu za bilo kakve aktivnosti na vodotocima na tom području. Uvidom u evidenciju utvrđeno je da su firmi Bioplod dana 13.8.2020. godine izdate vodne smjernice za izradu projektne dokumentacije za izgradnju sistema za navodnjavanje poljoprivrednih površina, voćnjaka u naselju Maglajci, sa rokom važenja od godinu dana, osim ukoliko u tom periodu nisu pribavljeni lokacijski uslovi. U evidenciji ne postoje drugi vodni akti koji su izdati navedenoj firmi, stoji u dopisu Voda Srpske. Gradska uprava Gradiška organizuje treći rimski festival Aventure Gradiška, koji će se održati u subotu 31. avgusta 2024. godine sa početkom u 12 časova u Parku Slobode u Gradišci. Festival se organizuje s ciljem zaštite i promovisanja nematerijalne i materijalne kulturne baštine iz rimskog perioda i oživljavanje bogate istorije grada Gradiške. Motoklub Kings iz naše opštine sutra 31. augusta organizuje 21. moto susret na sportskom centru. Okupljanje motorista iz zemlje i inostranstva planirano je u poslijepodnevnim časovima, a moto takmičenje počeće u 18 časova. Tokom trajanja motorijade predviđen je nastup rock benda iz Novog Rada. Nastup grupe Sinhro zakazan je za 21 čas, a kao i svake godine bit će obezbeđen kamp za bajkere. I slijede dvije servisne informacije. Tokom čerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 38 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 33 stepena Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 36%. I bile su to novosti, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program.